Više tužilaštvo u Novom Pazaru sklopilo je sporazum o priznanju krivičnog djela sa HG starim 19 godina na osnovu kojeg je on osuđen na 3 godine i 3 mjeseca zatvora zbog pokušaja pljačke benzinske pumpe 29. aprila. Sporazum kojim je HG priznao izvršenje krivičnog djela razbojništva u pokušaju u saizvršilaštvu prihvatio je i Viši sud u Novom Pazaru, poslije čega je postao pravosnažan za to krivično djelo. Osuđen je na 3 godine zatvora, ali mu je opozvana uslovna kazna zatvora od 6 mjeseci koji je u martu dobio zbog nasilja u porodici, pa mu je utvrđena jedinstvena kazna od 3 godine i 3 mjeseca. Pored toga, izrečena mu je i mjera obaveznog liječenja od alkohola. HG priznao je da je sa maloljetnikom starim 17 godina pokušao da opljačka benzinsku pumpu na magistralnom putu Novi Pazar-Raška u naselju Postjenje. Kako je radnik pumpe odbio da im preda novac, HG ga je fizički napao, maloljetnik nekoliko puta ubo nožem koji mu je prethodno HG dao. Zbog učestvovanja u pokušaju pljačke i napada na radnika pumpe, maloljetniku je određen smještaj u vaspitno-popravni dom u trajanju do 4 godine.